Protekli vikend bio je znak u zonske smotre koreografisanog folklora odraslih u Staroj Pazovi. Staropazovačku opštinu predstavljalo je 7 čuvara tradicije. Slovačko kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik, KUD Branko Radičević i folklorni ansambl Dukati Stare Pazove, KUD Mladost i OKUD Sveti Sava iz Nove Pazove, kulturno-umetničko društvo Izvori Starih Banovaca i KUD Branko Radičević iz Novih Banovaca. Također sa po 2 koreografije predstavili su se i ansambli iz Rume, Erdevika, Krčedina i Novih Karlovaca. Čast nam je i zadovoljstvo da smo se pojavili ovdje u Sremu sa svojim kolegama iz Srema. Dešavalo se da nismo mogli da učestvujemo na zonskim smotrama kada su se održavali u Staroj Pazovi, ali evo sada se potrefio moment, tako da je to bilo radost deliti scenu sa ostalima iz Srema. Svi mi koji smo dugo već u folkloru znamo kad izađemo i kad izvedemo ansambl na scenu i šta je mana i šta je prednost našeg ansambla i šta još treba da uradimo, šta smo dobro uradili, tako da sve što je Dejan stavio kao pohvalu stoji na mjestu, sve što je uputio sugestije da ispravimo stoji na mjestu, tako da generalno da, zadovoljni smo. Smotra je bila izuzetno dobro organizovana, ansambli su došli dobro pripremljeni, naglasio je selektor Dejan Trifunović, koreograf iz Pančeva. Smotru su obeležile i dobre pevačke grupe i solistkinje. Programi su bili veoma raznovrsni, imali smo prilike da pogledamo koreografije iz raznih oblasti, puno različitih kostima, puno mladih igrača, a ono po čemu je ova smotra posebna, to je i povratak nekih iskusnih igrača na scenu. Oni ansambli koji su najviše pokazali bit će učesnici 59. festivala muzičkih društava Vojvodine u Rumi u oktobru ove godine, a njihova imena bit će poznata do kraja meseca, kada treba da budu završene i zonske smotre u Pančevu i Bačkoj Topoli.